U sklopu manifestacije 15. dani mladih Tuzle pod motom Ono što volimo, ono što pamtimo, kojom se obilježava 15 godina postojanja i rada mladih Tuzle, večeras u 19:30 na sceni pozorišta mladih Tuzle u dvorani Kalidoskop održat će se koncert Ene Ovčine sa gostima. Ena Ovčina je pijanist i muzički pedagog, magistrirala je na Muzičkoj akademiji u Zagrebu. Vrlo je aktivna u promociji klasične muzike u Bosni i Hercegovini i regiji kroz izvođenje koncerata kao solistica i članica raznih kamernih ansambala. Ona je i moj gost danas u Tuzli danas. Dobrodošla. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo odmah na početku da vas pitam da li je sve spremno za večerašnji koncert i šta ste to pripremili za sve one koji dođu? Pa jeste, onaj koncert je manje više spreman što se tiče i programa, što se tiče i scene. Sve smo nekako na vrijeme isplanirali, tako da je sve spremno, samo još da dođe publika, da dođe tih 19:30 i da čarolija krene. Jeste. Evo, na večerašnjem koncertu imat ćete i goste. Pa evo da nam predstavite ko su vaši gosti i šta ste planirali za večer zapravo. Tako je, dakle, imat ću 4 gosta. To su učenici osnovne i srednje muzičke škole u Tuzli. Oni su ujedno i dugogodišnji članovi pozorišta mladih Tuzle, tako da su zbog tog nekakvog spoja imali prednost da učestvuju na večerašnjem koncertu. Evo, kada je u pitanju repertoar, da li biste nešto nam otkrili? Ne morate sve, ali makar nešto da znamo šta ste pripremili. Svakako, sve ukupno će biti 12 kompozicija izvedenih večeras, što mojih, što učenika. Što se mene tiče, ja ću svirati pretežno romantičare. Dakle, to će biti kompozicije kompozitora 19. stoljeća, a učenici će odsvirati nešto od njihovog programa što su najviše spremili, s obzirom da su oni vrlo vrijedni i da se spremaju na takmičenja. Neki od njih su već bili na takmičenjima i donijeli vam već neke prve nagrade na internacionalnim takmičenjima, tako da će i oni briljirati večeras. Koliko je planirano da traje koncert? Pa nekih sat vremena, možda malo jače ako se zapričamo. Ko je sve uzeo i učešće u realizaciji i organizaciji koncerta i evo kako je uopšte došlo do saradnje sa mladim Tuzle? Pa, generalno, mladi Tuzle organizuju ovaj koncert i ja sam im vrlo zahvalna na tome. Ja sam kao srednjoškolac bila članica pozorišta mladih Tuzle, a kad sam se vratila poslije fakulteta sam bila u pozorištu mladih Tuzle kao lider jedne od grupa glume pozorišta. Tako da nekako dugo godina imamo tu saradnju, njegujemo to neko prijateljstvo. Tako da nekako je to sve spontano. Jeste, spontano je došla ta ideja da održim i koncert u sklopu njihovog 15. rođendana, što sam ja svim srcem prihvatila. Evo, na koji način naši gledatelji koji nas gledaju mogu doći zapravo do ulaznica na koncert? Pa mogu večeras direktno prije koncerta da uzmu ulaznice, a naravno postoji broj za rezervacije kao i za sve ostale događaje pozorišta mladih gdje mogu da pozovu još uvijek i rezervišu karte. Inače, evo, kao što sam već u najavi kazala, vi ste vrlo aktivni u promociji klasične muzike u Bosni i Hercegovini i regiji kroz izvođenje koncerata i kao solistica, ali i članica raznih kamernih ansambala. Evo da nam se osvrnete na neki od prethodnih koncerata koje ste imali ili gostovanja koja su vam ostala posebno draga. Šta ste to evo radili u prethodnom periodu? Pa svaki koncert sa sobom nosi određenu i ljepotu i stres, tako da je generalno svaki koncert koji sam održala ostao u mom pamćenju. Naravno, kad gostujem negdje van Bosne ili van Tuzle, generalno kad sam u nekoj drugoj sredini, onda to nosi sa sobom to uzbuđenje, kakva me sala čeka, kakav klavir, kako će reagovati publika. Ali opet meni su nekako najdražiji koncerti koje organizujem u Tuzli jer sam nekako na domaćem terenu i koliko god imam tu neku tremu veću da se predstavim svojoj publici, jer njoj najviše dugujem. Opet sam nekako osjećam najljepše tu i najprihvaćenije u svom gradu, kao što će, nadam se, i večeras da bude. Svakako da hoćete. Evo i obzirom da ste profesorica u muzičkoj školi Tuzla, vjerujem da imate mnogo talentovanih učenika, evo neki od njih su i na vašem koncertu, ali evo, zaista vaši učenici nižu uspjehe tokom školovanja i na takmičenjima. Evo, koga biste posebno izdvojili? Pa, što se tiče moje klase i mojih učenika, generalno ne mogu zaista izdvojiti nijednog, ne bi bilo stvarno fair, zato što su mi svi zaista dragi. Moram priznati da svi mnogo rade, svi vrijedno rade, tako da trenutno smo
počeli malo zahuktavati sa tim vježbanjem, tako da se pripremamo za takmičenja koja će biti u maju. To su pretežno neka međunarodna takmičenja, Bijeljina, Istočno Sarajevo, Beograd, Bečej, tako da na svim stranama ćemo biti. Sve naravno zavisi od učenika kako će spremati. A što se tiče njihovih nagrada, evo koliko ja već 2 godine radim u osnovnoj muzičkoj školi, išli su na sva takmičenja na koja im se pružala mogućnost, i kantonalna i federalna. I ja sam ponosna na svaku njihovu nagradu, bilo da je to treća, bilo da je to prva. Uvijek je neki moto ono da svaka osoba bude u sljedećem trenutku bolja od sebe prijašnje, što zaista ja primjećujem kod svojih učenika i to mi je drago. Evo, koliko je danas klasična muzika popularna među mladim generacijama? Među učenicima vašim zapravo, ali evo, mislim, mladi ste, susrećete se, razgovarate, vjerujem, o ukusima kada je u pitanju muzika, pa slušamo li klasičnu muziku? Pa generalno mislim da ljudi nekako zaziru od te klasične muzike jer smatraju dosadnom, preozbiljnom, nešto gdje se oni ne bi mogli uklopiti. Ali evo, ja barem kao mlada osoba koja je i pijanista i profesor u muzičkoj školi, nastojim da razbijem te neke predrasude, jer zaista klasična muzika nudi jedno veliko bogatstvo i većina ljudi koji prvi put dođu na koncert imaju pozitivne reakcije. Ja zaista do sada nisam naišla na osobu koja je došla, evo, recimo na neki koncert na kojem sam ja bila, da je posle koncerta rekla da je bilo dosadno, da je bilo grozno, da je bilo gubljenje vremena. Tako da mislim da se može polako, ali klasična muzika zauzima neko mjesto. Nije još toliko naravno popularna kao što je, ne znam, rock muzika, pop muzika, ove današnje što već se sluša, ali ima svoje mjesto i bitno je da je tu negdje uvijek sve prisutna. Da. Evo, kada se rodila zapravo kod vas ljubav prema klasičnoj muzici, ali evo prema klaviru? Pa ja sam počela svirati klavir sa 6 godina i nekako je to bio prvi instrument s kojim sam se susrela i prihvatila sam ga kao takvog i kasnije zavoljela i ne bi se mogla zamisliti trenutno bilo kojem drugom pozivu ili sa bilo kojim drugim instrumentom, jer jednostavno klavir je postao dio mene, dio moje svakodnevnice. Tako da u suštini, eto, od malena sam njegovala, naravno, moji roditelji i moji profesori, svi su njegovali tu ljubav i doprinijeli u razvoju te moje ljubavi prema klaviru, tako da je to već dugi niz godina. Koliko je zahtjevno zapravo svirati klavir i evo koliko traži vježbe, prakse, i vjerujem da ima različitih vrsta klavira, pa evo koje je to koji vama odgovara? Pa to ste jako dobro primijetili. Obično većina ostalih muzičara nosi instrument sa sobom zato što su mali i onda se naviknu na svoj instrument i to je to. Međutim, kod klavirista je ta situacija da kakav se klavir zadesi, moramo se odmah na licu mjesta prilagoditi tom instrumentu. Tako da mislim da je svima nama najdraži naš klavir koji imamo kod kuće, na kojem najviše vremena vježbamo. Kao i svaki instrument, i klavir zahtjeva puno vježbanja. Mislim, bez vježbe ne može se postići ništa u životu, ni u sportu, pa tako ni u muzici. Ali eto, od malena, barem ja nastavim svoje učenike da učim da mogu se snaći na bilo kojem klaviru, da odmah mogu reagovati i da je svaki klavir zapravo dobar. Jedan profesor je rekao da nema loših klavira nego samo loših pijanista, tako da se ja i tim vodim i svaki klavir na kojem sviram je drag. Da. S koliko evo godina može, recimo, dijete krenuti da uči svirati na klaviru? Koja je to dobna granica? Pa, jeste evo sa 6 godina. Da li može se još i ranije? Ta dobna granica se poprilično smanjila, tako da čak možete na YouTube-u vidjeti djecu od 3 godine koja već sviraju klavir. Dakle, čim se kod djeteta razviju te psihomotoričke sposobnosti koje su potrebne za sviranje klavira, za mrdanje prstićima, da može dosegnuti, da lijepo sjedi. Mislim da već tada djeca već mogu početi svirati klavir. Kod nas je praksa u osnovnoj muzičkoj školi da se djeca upišu sa 9 godina, dakle kada završe 3. razred osnovne škole, kada upišu 4. tada upisuju 1. razred osnovne muzičke škole, ali naravno to sve zavisi. Ako neko djete ima veliku ljubav, tu su uvijek privatni neki časovi kada može da počne učiti klavir. Da li je klavir danas popularan? Pa mislim da jeste. U odnosu recimo na violinu, harmoniku. Pa, i da li ipak samo, mislim, djevojke ga sviraju, djevojčice, ili ima i dječak?
Generalno, klavirski svijet je pretežno muški svijet. Ja sam nekako stekla dojmu, možda samo zato što ja viđam dame da sviraju. Tako je, kod nas generalno većinom djevojke sviraju, mm-hmm. Djevojke i žene predaju klavir, ali generalno u svijetu mnogo više je pijanista nego što je pijanistica. Mm-hmm. Valjda i to, ne znam, što postanemo i udate i majke, onda vjerovatno i to doprinosi tome da se ta karijera malo smanji u odnosu na muški svijet, ali mislim da ravnopravno i muškarci i žene mogu svirati bilo koji instrument, pa tako i klavir. Sve po želji i onom nekom talentu unutrašnjem što imamo. Svakako. Evo, obzirom da vjerujem da imate puno posla, bliži se koncert, sve se to još mora finalizirati. I za kraj razgovora, evo, da pozovete sve ljubitelje klasične muzike u Tuzli da dođu večeras i da... Svakako, znači večeras u bivšem kinu Kaleidoskop, sa početkom u 19:30 će biti koncert klasične muzike. Neće dugo trajati, sigurno vjerujem da će svi uživati, kako ljubitelji klasične muzike, tako oni koji još nisu, ali vjerujem da će postati. Želim vam uspješan koncert večeras i hvala što ste izdvojili vrijeme i evo došli da budete gost. Hvala i vama na podršci. Evo, kao što ste čuli, gost Tuzle danas bila je Ena Ovčina, magistar klavira. Thank you.
Medijski servis grada Tuzle. Radio Televizija 7 Tuzla.